Sreda, 8. februar, kao što već znate, nedavno je nekoliko grupa učenika obrenovačkih osnovnih škola otišlo na besplatan klimatski oporavak, a sve u okviru programa Eko kampovi koji se već nekoliko godina veoma uspešno realizuju u našoj opštini. Informacija koje smo jutros dobili je da se deca super zabavljaju i zaista oporavljaju za nastavak školske godine, upoznaju sa lepotama naših planina i šalju, kako kažu, puno pozdrava svima u Obrenovcu. Fondacija Ana i Vlade Divac i Fondacija za mlade Obrenovca uz podršku stalne konferencije gradova i opština i u saradnji sa opštinom Obrenovac organizuju trening, programsko budžetiranje i lokalna omladinska politika. Trening će biti održan u ponedeljak 13. februara od 13 do 15 časova u klubu za decu i mlade Sportsko-kulturnog centra u Obrenovcu. Još jednom da vas podsjetimo da je monodrama Tako je govorio Nikolaj na programu Doma kulture 15. februara od 20 časova. Karte se mogu kupiti na blagajni po ceni od 600 dinara za parter i 400 dinara za balkon. Centar za očuvanje tradicije i kulture TENT poziva vas na 8. susrete veterana folklora Srbije Obrenovac 2017. Uz učešće preko 20 gostujućih ansambala, koncert će se održati u subotu 11. februara u pozorišnoj sali Sportsko-kulturnog centra sa početkom u 19 časova. Ulaz je slobodan. Sutra u Obrenovcu vedro, ujutru 1 stepen, dok je najavljena maksimalna za sutra 5 stepeni. Od večeras je u galeriji SKC otvorena izložba pod nazivom Krovovi Hilandara, autora Žarka Čigoja, pa oni koji nisu stigli večeras na otvaranje, u slobodno vreme mogu prošetati i videti ovu fenomenalnu izložbu. Nastavite da pratite lokalne novine, a mi ćemo nastaviti da vas izveštavamo o aktuelnim dešavanjima u našem gradu.